prvi Židovi došli su u tadašnji Brod na Savi sredinom 19. stoljeća. Podižu sinagogu, a za njom i trgovine, zanatstvo i industriju grada i okolice, pretvarajući Brod u središte tog dijela Austro-Ugarske monarhije. Danas u Slavonskom Brodu živi tek sjećanje na Židove. Većinu je progutao holokaust. Ostala su tek imena na mramoru i fotografije koje ne blijede. Slučajem sam saznao da je iz matičnog ureda u arhiv stigle matične knjige židovske, rođenih, umrlih i vjenčanih. I to je bio jedan izvor koji je, uz to što ja potječem iz obitelji u kojoj su ta imena spominjana, govorilo se o tome, ja sam bio dijete i međutim ostalo mi je to u uhu. Ti prvi Židovi u Brodu su se u početku bavili sitnom trgovinom, međutim, zahvaljujući međusobnoj povezanosti, zahvaljujući mentalitetu, oni polako od sitnih poslova, trgovačkih, čak i obrtničkih, penju se u skladu sa vremenom. Početak industrializacije, oni su prvi. I onda tu se formira sada taj kapital koji je rezultat industrijskih aktivnosti. Međutim, ubrzo obogaćivanjem oni idu prema bankarstvu i na kraju završavaju kao dioničari. Priča o brodskim Židovima priča o upornosti, volji, radu i vjeri da se u nepoznatom gradu može uspjeti. Iza brodskih Židova ostala su tek rijetka svjedočanstva. Stribor Uzelac Švendeman diplomirani je politolog, novinar i povjesničar. U svijet Židova iz Broda na Savi uronio je slučajno, istražujući u gruntovnici za jedan gradski projekt dokumente o vlasnicima kuća u staroj jezgri. Prvi Židovi u Brod na Savi doselili su se sredinom 19. stoljeća, nakon što je Austro-Ugarska monarhija priznala Židovima građanska prava i dopustila im naseljavanje na području bivše vojne krajine. U samo 10 godina od dolaska prvih Židova u gradu ih je već 100-tinjak, a uoči Drugog svjetskog rata u Brodu ih živi 400-tinjak, većinom mađarskog i austrijskog porijekla. Grad je između dva rata imao 13.000 stanovnika i vrlo razvijenu poljoprivredu, trgovinu i industriju. Židovski industrijalci stajali su iza najvećih brodskih poduzeća, tvornice vagona i dviju tvornica za obradu drva, Slavonija i Slaveks. Od trenutka izgradnje sinagoge, kojom su brodski Židovi potvrdili svoju prisutnost i važnost, pa sve do Drugog svjetskog rata, prošle su tek 44 godine. Sasvim dovoljno da se Brod preobrazi iz provincije u moderan grad. Svijet koji su Brođani strpljivo gradili mjerom ljudskosti, izbrisan je u jednom danu. Prvi udar na Židove bio je 14. travnja, kada je njemačka vojska ušla u Slavonski Brod sa tenkovima, koji su bili demonstrativno postavljeni na glavnom gradskom trgu. Tada su stradale židovske prodavaonice i Židovi su se prvi put suočili sa onim što ih očekuje. Interesantno je da je neki od njih su toliko bili van tijekova i van praćenja stvarnosti, doduše nije bilo televizije u to vrijeme i te komunikacije su bile slabije. Međutim, on kad je napuštao svoju radnju, on je okrenio onu tablu na kojoj je pisalo radno vrijeme, a s druge strane je pisalo dolazim odmah. I nikad više nije došao. To je bio prvi udar. U tom prvom udaru Njemcima pomaže Volksdeutscherska organizacija u Slavonskom Brodu da identificiraju lokacije na kojima se nalaze Židovi. Muškarci su pohapšeni i poslije pušteni uz naknade, uz uvjete koje kakve i tako dalje, dakle zlato, novac, dragulji, dragocjenosti. I tako je to čak išlo nekoliko puta. Dok, kad nije više bilo šta za dati, nisu deportirani. Moj djed je bio zlatar i on je
preko šaha. Bio je predsjednik i osnivač šah kluba i preko šaha je upoznao brojne Židove koji su isto šah igrali. Bio je nekakav Karči Špicer koji je bio najbolji šahist u Brodu, pa je tu bio rabin Saul Stern, pa je tu bio kantor Sandl i preko tog šaha i oni su se i družili. I 14. travnja kada je i to su bile kvalitetne veze. 14. travnja kad je njemačka vojska ušla u Brod, je na prepad je faktično, iako je to vjerojatno pripremano, su porazbijani izlozi na židovskim radnjama, pohapšeni su nekakvi židovi. Uglavnom, to je veliki dar mar bio. I bila je demolirana sinagoga iznutra, nije zapaljena, nego je samo demolirana. I u strahu su kantor i rabin koji su stanovali u toj sinagogi na istoj katastarskoj čestici su pobjegli kod moga djeda i on ih je sklonio tu noć u neke sobice na tavanu koje su bile za poslugu predviđene i tako da su oni tu noć proveli mirno, a onda su sutradan otišli u svoju sudbinu. To je priča koju pričam jer je ilustrativna. Moj djed je bio čisti Švab, čisti Njemac i on u tim okolnostima sklanja Židove nije on bio neobaviješten o tome što se zbiva i što se dešava. Dakle, to je tako jedna pričica za ilustraciju te kvalitete života građanštine u kojem je i ta solidarnost bila visoko izražena. Ponavljam, to je jedna posebna etika i moral. Židovska žene i djeca istjerani su iz domova i protjerani u tri geta. Jedan od njih bio je u Vrazovoj ulici. Židovke i djeca bili su getoizirani do 23. veljače 1942. godine. Kada je naredbom ministarstva unutrašnjih poslova NDH naređeno da se svi brodski Židovi deportiraju. Tada ih iz getoa, po cičoj zimi, prebacuju u hotel Jankomir. To je hotel koji je sa jedno 16 soba bio pored željezničke pruge. I onda su čekali na deportaciju i deportirani su u Đakovo. Žene i djeca su u Đakovo, kao isto tako jedan tranzitni logor sa stravičnim uvjetima, tako da ih je više od pola pomrlo tamo. Oni koji nisu pomrli su deportirani u Jasenovac ili u njemačke logore i to je u stvari priča o kraju brodskih Židova koji su tu negdje već 42. nestali i bespovratno nestali. Vratilo ih se iz Jasenovca troje samo. I to su uspjeli u onom prodoru na kraju rata. Na kraju memoara o židovskoj zajednici u Brodu i svojoj obitelji, doktorica Eta Neifeld-Spitzer gorko zaključuje. Oni stariji, naši roditelji, nisu uspjevali u potpunosti sagledati blisku opasnost. Smatrali su da se tako nešto ne može njima dogoditi, a najmanje su mogli vjerovati da će kulturni njemački narod dozvoliti daljnji crescendo svih diskriminatorskih postupaka manijakalnog kaplara prema židovskom narodu. Čini se da nisu vidjeli drugi izlaz osim čekanja. Nakon ovako tragičnog završetka židovskog stanovništva iz Broda, željela bih ispričati nešto što sam čula od moje majke, koja je bila odvedena s ostalim židovskim ženama iz Broda, ali se nekim čudesnim slučajem uspjela spasiti iz đakovačkog logora. Boraveći još u sabirnom logoru u Brodu, pod veoma teškim uvjetima, stješnjene, bez hrane, u hladnim prostorijama, žene su počele gubiti volju za životom. Kada su ih ustaše konačno potrpale u vagone, one su pale u potpunu malodušnost. Stanje je postalo još gore kada su izišli iz vagona. Zima je početkom 1942. godine bila osobito teška. Napadao je visok snijeg, mraz tegao, a one slabo odjevene pod teretom stvari koje su nosile, a trebalo je propješačiti još veliki komad puta do logora.
Bila je to kolona duševno i tjelesno izmučenih jadnica, žena starih i mladih sa svojom djecom, sa ogromnim brigama i strahom u duši zbog svojih najbližih, braće, muževa i očeva od kojih su rastavljene i za koje su znale da su krenuli k istom cilju, u logore. U tako očajnom raspoloženju, na izmaku svih snaga, naša rabinerka, doktorica Ada Weisberg, je sa svoja dva sina stala na čelo kolone i počela glasno moliti i molitvom hrabriti ovu poniženu, izmrcvarenu i ojađenu grupu žena za koju se osjećala odgovornom. Sve žene su se ohrabrile, osjećajući da još postoji netko tko im želi dobro. Nažalost, život u Staroj Gradišci je bio stravičan i odvijao se u potpuno neljudskim uvjetima. Noću su ustaše otvarale branu prema Savi i u nju bacale one koje su preko dana pobili. Ta danonoćna zvjerstva, ta vika djece i žena, ta borba za osobni život i potpuno beznađe, izgladnjele, promrsle i bolesne, ustaše su ih jednoga dana odvele u logor u Đakovu, gdje su konačno nestali žene i djeca iz Slavonskog Broda. Kad danas poslije tolikih godina ne znam po koji put razmišljam kako je sve to moglo da se dogodi mojoj porodici i mojim mirnim, poštenim i vrijednim sugrađanima, obuzme me jeza, ostajem nijema i bez odgovora. Jedini odgovor je jedna velika i teška optužba. Julija Kraus. Katica Neumann, rođena Berger. Vatroslav Fürst. Moritz Sessler. I Rosalija Sessler. Sigmund Weiss. Adolf Weiner. Mina Gross. Josef Godlinger. Čitajući naglas prezimena mrtvih, Stribor ih barem na tren vraća u svijet živih. U svijet koji su i oni izgradili i činili ga boljim. Iza mene ovdje je Starčevićeva ulica u kojoj je knjižaru na broju 4 imao Vilim Lorši. To je brat poznatijeg Josipa Loršija. Obadvojica su bili utemeljitelji pravaške stranke u Slavonskom Brodu i Starčevićanci. Josip Lorši je sahranjen sa počastima državničkim maltene kada je umro i sa odama njegovom hrvatstvu, a Vilim Lorši je utemeljitelj Matice Hrvatske u Slavonskom Brodu. Na mjestu ove prve brodske knjižare, iz pijeteta prema Židovima koji su dali ogroman doprinos Brodu, ostavljam ovu knjigu koja je pokušala zabilježiti što su oni bili i što su značili za ovaj grad. Ne zna se autor ove futurističke kolaž razglednice. Razglednice kojom taj netko pita svoje sugrađane Brođane što misle o ovakvoj budućnosti. Tko zna, možda bi rekli, može, sviđa nam se. Od snova nikad ne treba odustati. Znali su to i brodski Židovi.